zarobljena Crna Goro, Srbijo i vi kolege iz kazneno-popravnih ustanova. Evo Medenog sa novim informacijama od kojih se normalnom, poštenom narodu ledi krv u žilama, a čacijima samo skače pritisak, a koje do sad javnost nije imala priliku da čuje, zbog straha od SNS kartela i policijskih milionera, koji su upravljali i upravljaju bezbjednosnim sektorom, a koji su vješto skrivaju izvršenje najtežih krivičnih dijela i njihove izvršioce, a za uzvrat dobijaju napređenje i talove u raznim milionskim poslovima. Ne mislite da je u Crnoj Gori nešto bolje, nastavila se stara praksa bivše vlasti, samo što još ne ubijaju, no na fore pare uzimaju. Pošteni građani Srbije i vi čaci, svi ste upoznati sa misterioznim ubistvom Jelene Marjanović, koje se desilo na nasipu u Borči. Jelenu Marjanović nije ubio njen muž Zoran Marjanović, već su cijelu istragu ispakovali nesretnom kompozitoru ubistvu i poslali ga na robiju ni krivog ni dužnog. Upravo tom ubistvu je kumovao Veselin Milić, na način što je zaštitio ubicu, to je svoga kuma, SNS biznismena i jednog od većih finansijera te partije, a koji se zove Andrija Radovanac, zvani Rakija. Milić je Rakija zaštitio od pravde, a za uzvrat sa ubicom ušao u poslove oko gradnje luksuznih stambenih objekata na teritoriji Srbije. Rakac je poznat kao blizak čovjek braće Kurčić i vrha SNS, jedan od većih finansijera njihove partije, a također je u bliskim odnosima sa istaknutim članovima škaljarskog klana. Rakac finansira čaci i kriminalce iz unutrašnjosti Srbije, kao i sa teritorije Crne Gore, koji učestvuju u prebijenju studenata. Građani, Andrija Radovanac, zvani Rakije, je ubio Jelenu Marjanović. Jelena je bila u ljubavnoj vezi sa Rakijem i sa njim ostala u drugom stanju. Cijela istraga je vođena kao i ubistvo na Senjaku. Ostavljen je prostor da se sklone predmeti i tragovi krivičnog djela, a da bi zadovoljili javnost, zatvoriše mrčenog muža i ostaviše dijete bez roditelja. Eto građani kako funkcioniše SNS banda, kojoj ništa nije sveto, čak ni djeci, a sve pod izgovorima zaštitnika Srbije i srpskog naroda. Tako mi ovih zaštitnika i vjernika, ovo nisu vjernici, ovo su sotone, kojima treba zabraniti da uđu u manastir i crkve, kao u pojedinim crkvenim poglavarima na čelu sa Porfirijem, kojeg su oni doveli da im služi parastose kad nekog ubiju. Pošteni građani, dobro zapamtite ove informacije. Kad padne hulja i kad dođu neki novi pošteni tužioci, pozovite Rakija na poligraf i Veselina Milić i vidjet ćete hoće li pristati da daju odgovore na moje optužbe. Siguran sam da Rakiji će htjeti, a i Milić, jer će se utrkivati da ovaljuju braću Kurčić u zamjenu za slobodu. Toliko za ovu priliku. Spremite se za nova misteriozna ubistva, pravni tim Medenog zuji kao košnica pre sezonu, a ne da ima na pretek, samo nek se